Nakon konsultacija sa šefovima odborničkih grupa, predsjednik Skupštine grada Kragujevca Miroslav Petrašinović zakazao je 24. redovnu sednicu gradskog parlamenta za 11. april. Na dnevnom redu, između ostalih, pred odbornicima će se naći predlozi odluka o dodeli godišnjih nagrada grada Kragujevca Đurđevdanske nagrade za 2022. godinu. Razlog zbog koga sam i zakazao 24. redovnu sednicu jeste da izaberemo kandidate o kojima ćemo diskutovati, koji trebaju da dobiju jedno najveće priznanje koje grad Kragujevac dodeljuje, to je Đurđevdanska nagrada. Nakon sprovedenog postupka, komisija koju je formirao gradonačelnik je sastavila svoje predloge za lice institucije koje trebaju da dobiju ovo jedno najvećih priznanja koje grad Kragujevac dodeljuje, tako da će se odbornici izjašnjavati o tim predlozima na sednici lokalnog parlamenta. Na dnevnom redu biće i izveštaj i izmene u radu i poslovanju ustanova kulture. Odbornici će također raspravljati i o finansijskim izveštajima za 2022. godinu, odnosno raspravljaće o promenama finansijskih planova za 2023. godinu, kao i o izveštajima o radu i poslovanju ustanova kulture za 2022. godinu. Imaćemo i tačku koja će se ticati usvajanja lokalnog antikorupcijskog plana za period od 2023. do 2028. godine i također odluku koja se tiče donošenje programa mera za suzbijanje poplava na teritoriji grada Kragujevca, voda drugog reda. Na 24. sednici lokalnog parlamenta Gorana Aksovića iz odborničke grupe Srpske napredne stranke, koji je na prethodnom zasedanju podneo ostavku, zamenit će Dragan Tomić, prvi naredni sa liste ove političke organizacije.